Ćao svima, evo nas opet na kanalu F-Design. Danas ćemo raditi panel history. Bilo da ste početnik ili profesionalac u radu sa Photoshopom, greške u radu su neminovnost. Također, često se dešava u radu da želite da vidite kakav ste efekat postigli pre ili posle. Upravo zbog takvih stvari u Photoshopu postoji panel koji se zove history, koji beleži svaki korak u radu. Evo sad ćete vidjeti i kako. Pošto kod mene nije aktiviran panel history, sad ću ja da ga aktiviram u padajući menu Window i history. Evo ga ovdje. History funkcioniše tako što bukvalno beleži svaki vaš korak u radu sa dokumentom ili fotografijom. Sad ćete da vidjeti i kako. Otvorimo jedan dokument, nebitno bilo koji, i evo ga. Vidjeli ste kako ga ovdje obeležu u panelu history. Pošto nama ne treba ovaj grid, možemo da je obrišemo na padajući menu show i grid, skinemo ovu mrežu. Ono što je jako bitno za panel history jeste da beleži 20 posljednjih koraka u radu. Sad ću vam pokazati kako funkcioniše panel history. Krenuši od vrha pa na dole, panel history beleži svaki vaš korak, kao što sam već i rekao. Evo sad vidite ovako. Evo, kako ga beleži. Kao što sam rekao, on beleži 20 vaših koraka. Znači mogu, igram se ovdje i on, vidite kako sam beleži. Sad, postoji tu caka, vi možete da se vratite korak 2 unazad, tako što možete kliknuti ovdje i mi se automatski vraćamo. Sve ovo što je ovako zatamnjeno, to će da stoji tako, sve dok ne uradimo neku novu akciju na aktivnom dokumentu. Prvi put kad budemo uradili neku novu akciju ili rad na aktivnom dokumentu, momentalno se briše sve što je bilo ispod ovoga, kao što ste sad upravo vidjeli. Da napomenemo, panel history je usko povezan sa komandama iz padajućeg menu edit. Sad ćete vidjeti i kako. Znači, kao što vidite, prve 3 komande, one su usko povezane sa panelom history. Kada kliknemo undo lasso, vidite kako se sam automatski vraća. Ili step forward i step backward. Kako se automatski vraća. U toku rada, kako budete usavršavali Photoshop, moj vam savjet da zapamtite ove tastaturne prečice, jer će vam biti od velike koristi. Da ne bismo klikćeli sad ovako, uzeti samo tastaturnu prečicu i on sam vraća se. Što se tiče panela history, u donjem desnom uglu ima veoma korisna opcija, a to je snapshot. Evo je ovdje, kao što vidite. Snapshot je bukvalni snimak trenutnog stanja dokumenta. Svaki novi snapshot se beleži u gornjem delu panela history, a klikom na njega dokument se vratiti na stanje slikanje Photoshopa. Kada kliknemo ovdje na snapshot, evo ga. To je dokument koji smo sve akcije uradili na aktivnom dokumentu snimljene. A sad ćete vidjeti kako. Znači, mi smo sada snimili ove ovdje akcije koje smo odradili na ovom dokumentu. Pa sada, kad se vratimo ovako, na primjer, na open, evo sada nema ništa, i klik ćemo tu, evo neki, da obeležimo neki deo i vidite lasso. Sad kad kliknem na ovaj snapshot, on automatski vraća sve one akcije koje smo prethodno uradili. Sad ćete vidjeti, evo, kada kliknem. Jeste vidjeli? Evo ga. Ono prethodno što smo uradili, evo ga, sad je snimljeno. Naravno, ovaj snapshot mi možemo i da obrišemo. To je samo kliknemo na delete. Delete snapshot. Yes. Kao što sam već i napomenuo, da zapamtite ove tastaturne prečice u toku rada, jer će vam biti od velike koristi.
To bi bilo to što se tiče panela History. Želim vam svako dobro, vaš F-Design. U sljedećem tutorijalu gledat ćete šta je selekcija, koja je njegova svrha, koji su alati za selekciju, šta su margin alati, koje su sve opcije za margin alate i još mnogo toga, samo na kanalu F-Designa.